Opština Šid je i ove godine podržala projekat Srbije u ritmu Evrope. Ove godine su uvedene neke nove promene. Po prvi put se u Srbiji održava bootcamp. To je odlična prilika da se deca pre samog takmičenja upoznaju, da se združe i da jednostavno osete tu scenu, da takmičarski taj duh probude pre samog finalnog takmičenja koje će se održati u septembru mesecu. Mi smo proteklog vikenda 3 dana proveli u Srbobranu, petak, subota i nedelja i bilo nam je sjajno. Toliko odlična organizacija, domaćini su perfektni bili, deca su oduševljena, jedva čekaju sada sljedeći bootcamp. Prvo imali su organizovano, znači od samog buđenja do ručka, ceo dan im je bio popunjen. Bukvalno ono kad se završi dan, samo se okupaju, legnu u krevet i ne mogu više ni da govore. Tako da je to odlično, imali su baš velike pripreme za to, sastavljali su koreografiju, vežbali su pesme i ujedno vidjeli su i kako to drugi gradovi, predstavnici gradova rade, tako da na taj način i oni sami vide gdje greše, a šta im je dobro. Šid ove godine ima 3 predstavnika, Teodora Stojšić koja nam je vokal i 2 igračice, Jovana Miljković i Isidora Arišić. Nakon ovog bootcampa koji je prvi završen, sljedeći se održava također u Srbobranu 20. aprila i deca će znači u ovom mjesecu i u maju mjesecu da imaju te bootcampove gdje će zajedno sa koreografima da vežbaju koreografije i da vežbaju pevanje. Tako da sve do septembra će oni da nastave da uče i da imaju svoje probe, kako samostalno, tako i dolaziće u Šid kao što su dolazili svake godine, da ih i oni još dodatno pripremaju individualno.